بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، evo i u noć, uz Allahovu dozvolu, počinjemo naše druženje, jel, ali uz drugu temu. Večerašnja tema neće biti iz bogobojaznosti, nego će biti nešto drugo. Pa ja sam odabrao da večeras započnemo ciklus, jel, sa temom iz ahlaka. Pa ćemo isto, jel, čitati knjigu. Ima dobra knjiga na tu temu koja obrađuje 40 hadisa, jel, o ahlaku sa komentarom autora, naravno. Autor je Ahmed Muaz Hakki. Ova knjiga će također, jel, biti dostupna u opisu, jel, videa, ko bude pratio na YouTube, a i u Telegramu, jel, bit će u opisu dostupno u PDF, pa ko hoće da čita, imat će priliku. Evo, mi ćemo odmah, jel, da krenemo sa prvim hadisom koji govori poglavlje o lijepom ponašanju. Kaže od Abdullaha ibn Amra ibn al-As radijallahu anhuma, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije bio vulgaran niti bestidan. Govorio je najbolji od vas oni čije je ponašanje najbolje. Znači, ovdje je spomenuto, svakako ovdje imate, jel, u knjizi, na arapski jezik i poslije toga na prijevod. Znači, i inne men hajrakum ahsanukum ahlaqan. Znači, ovdje se spominje ahlaqan. I ovdje kaže uzvišeni u suri Al-Imran, koji srđbu savlađuju ljudima, praštaju, Allah voli one koji dobra djela čini. Ovo je navio autor, jel, odmah ispod hadisa ovaj ajet. Pa sad ovdje objašnjava autor, kaže arapska riječ, huluk, može imat dammu ili sukun na lamu. Znači, huluk i huluk. Ragib kaže da halk i huluk imaju isto značenje, ali da se prvo ovo halk odnosi na oblike i vidljive obrise, a ovo drugo hulk na porive i vrijednosti koji se mogu osjetiti unutrašnjim očima. Kurtubi kaže ovo ahlak predstavlja karakteristike čovjeka kojima se on ophodi sa drugima. One mogu biti pohvalne ili pokuđene. U općem smislu riječi i pohvaljeno je da u ophođenju s drugima budeš pravedan, a ne sebičan. Pojedinačno, to je praštanje, blagost, plemenitost, strpljenje, podnošenje, zlostavljanja, milost, prisnost, izvršavanje potreba, ljubaznost, nježnost i tome slično. Pokuđeno je sve što je suprotno tome. Kraj citata imama Kurtubi, rahimahullah. Ibn Mubarak, Allah mu se smilovao, pisao je lijepo ponašanje kao vedro lice širenja dobra i otklanjanje lošega. Kraj citata. Dalje nastavlja autor, kaže ahlak zauzima veoma važno mjesto u islamu. Jedna od najvažnijih misija ove vjere jeste usavršavanje moralnih vrijednosti, pa navodi hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: poslan sam da usavršim moralne vrijednosti. Dalje kaže autor: iz tog razloga uzvišeni je ahlak učinio mjerilom dobrote, pa kaže najbolji od vas su oni čiji ahlak najbolji.
navodi ovo je hadis. Pa je spomenuo, jel, kao uzvišeni, da ne bi neko mislio da ovo ajet, ovo je hadis. Jer je citiran tako kada je spomenuo da je uzvišeni ahlak činio mjerilom dobrote, međutim, pa je citiran hadis, da ne bi neko mislio da je to ajet, jer je i poslanikov govor u stvari objava. Pa zato ovako je citiran. Rečeno je da je Allah uzvišen činio ahlak mjerilom dobrote, pa kaže Allah poslanik, sallallahu alaihi wasallam, najbolji od vas jesu oni čiji je ahlak najbolji. Evo ja ću malo zastanem, jel, ali doćemo na red i na to. Zašto sam odabrao tu temu, učera sa hlaka, ne znam gdje dođe tačno. Dobro, hajde sad će doći taj hadis pa ću prokomentarsat što sam pošao sad kad dođe na red ovaj hadis. Dobro, ovo dalje hadis kaže najpotpunijeg imana je onaj čiji ahlak najbolji. Dalje kaže autor, jedno od dobrih dijela koji će imati najveću težinu na sudnjem danu jeste lijepo ponašanje. Kaže hadis od Allahog poslanika, alejhi salatu vesselam, ništa na sudnjem danu neće imati veću težinu od lijepog ponašanja. A u arapskom stoji normalno min hasan huluk. Huluk. Od ahlaka, jel? Od lijepog ahlaka, što mi rekli. Znači, neće ništa na sudnjem danu imati veću težinu od lijepog ahlaka. I normalno, evo sad moje riječi, normalno čovjek da bi ostvario taj ahlak, mora da se poduči kako ga ostvariti i šta je to u stvari ahlak. Jer su mnogi pogrešno shvatili značenja, normalno zato što su iz svoje glave uzeli tumačenja i značenja. Jer nisu ovako sjeli da se direktno poduče iz objave, nego eto, nakon što im šetan šapuće i što im šetan objasni, eto, to je to njihovo znanje. Da Allah sačuva od džehla. Dalje, hadis, ovaj hadis sam spomenuo, znači ovo su Hasanu Sahih, jedan i drugi ovaj zadnji, znači. Znači Hasan, to je Sahih u svakom slučaju, prihvatljivo. Dalje, čovjek lijepog ponašanja, to je lijepog ahlaka, jel, će time dostići stepen postača i klanjača. Čeo da se želi reći o vrijednosti lijepog ahlaka. Da je to poput postača i klanjača. Ja. A to nije nešto što se može jel, tak tako pokupiti usput. Nešto što ono, lahko i jednostavno. Nije. Nego to doista treba izgraditi kod sebe. Da je to procedura. A bome i vrijedno je. Evo sad hadisa pa ću vam prokomentarsati. Ja. Kaže, pitali su Allahog poslanika, sallallahu alihi wasallam, šta će biti najčešći uzrok ulaska u džennet? On odgovori, bogobojaznost, to je takvaluk i lijepo ponašanje, to je lijep ahlak. E, evo, znači, to je, jel, razlog što smo krenuli sa ovom temom u našem drugom ciklusu druženja sa temom ahlaka. Evo, pogledajte, evo. Kada je upitan poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, šta će biti najčešći uzrok ulaska u džennet, šta je naveo takvaluk i bogob ovaj ahlak. Znači, ostvareni takvaluk i lijep ahlak. Iako je lijep ahlak od takvaluka, ali eto ipak se to dvoje razdvaja. Nije spojeno jedno s drugim. Pa jel, nismo mogli preče dvije teme odpočeti, iako mi slušamo od naših daja, više o Teuhidu, Kitabu, Teuhid, 2-3 godine, 4, ne znam koliko već i tako našali smo se o Teuhidu i o kufru, širku i
Tako. Namazu, da ne pričam, ne ponavljam. Potrebno je, znači, malo detaljnije slušati i o drugim temama. Pogotovo oni koje je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo da će biti najčešće uzrokom ulaska u džennet. Pa da bi to, jel, ostvario rob, mora da uđe u detalje, da vidi kako će on kod sebe to ostvariti. Šta u stvari znači to? Šta je ta bogobojaznost? Šta je to? A ne da lupa iz svoje glave, da sluša šejtana i nešto površno. I tako uđe i za ahlak. Jel, sve druge teme, jel, i stvari. Pa eto, pred nama je, jel, šansa, molim Allah da nam podari snage i volje i mogućnosti da ustrajemo do kraja, jel, da saznamo, i opet to, jel, neće biti krajnji cilj, logično, da opet kažem, znanje nije, neće Allah nagrađivati za znanje, bukvalno. Ostvario si znanje, ti imaš znanje. E, niš dobiti nagradu zato što imaš znanje. Eto, naučio si, imaš znanje. Ne. Nego ćeš dobiti nagradu, inša Allah, ako budeš radio po tom znanju, jel, s tim da postoji još jedan uvjet, da to što uradiš po znanju da je u ima Allaha, jer nećemo reći, ograničiti se samo na to, reći ko uradi po znanju, bit će nagrađen. Ne, nego moramo napomenuti da to što uradi po znanju da bude samo Allaha radi. Vrlo bitno, doći im to išao nekad u nastavku u tim temama koje budemo obrađivali. Tako da, znači, znanje nije samo po sebi krajnji cilj, nego je samo to sredstvo do cilja. A u stvari cilj je da se radi po onom što gospodar uzvišeni hoće i u ime njega da se to radi. A normalno ne može nikak se to ostvariti osim putem znanja. I znanja dođe kao neki alat, jel? Ako ćemo ovako, ajmo nešto objasniti na neki naš način, jel? Kao neki alat. Zato je, to je znanje. Ili neka svjetiljka, jel? Zato se često puta spominje kao svjetlost, jel? Uputa svjetlost. Znači, svjetli u tami. Znanje je svjetlost u tami, a tama je džehl, neznanje. E, to je uspoređena tama sa neznanjem ili džehlom. I sad, znanje ti dođe kao svjetlost, jel? Svjetli po tom džehlu, osvjetljava ga. I ono nestaje, ta, jel tako, kad se ugasi svjetlo u sobi, mrak, ne vidiš ništa. E, znanje vam da dođe, čim se upali svjetlo, nestane tog mraka, jel tako? E, tako vam dođe i znanje. Jel, uđete u sobu mrak, upališ svjetlo, nestane odjednom sav taj mrak. Znači, sa znanjem nestaje tama neznanja. Ovo mako malo usput, jel, bitno je ovo da nas ponavljaju ovako neke bitne stvari kako bi nas motivisale za dalje. Da se izborimo, a opet da znamo, smo svjesni da to nije krajnji cilj, evo sad ćemo mi, jel, saznat, to je to. Ne. Naprotiv, dobijaš odgovornost kad saznaš. Još veću. S tim da su ovde otišli u dvije krajnosti. Neki. A možemo reći i mnogi. Jedni su otišli u krajnost. Misle da samo znanje treba ostvariti. To je to. Nakupili se, jel, nabacali se, jel. A drugi, kao neće oni sticati, ne, tu odgovornost, znaš. Bolje je kao da ne zna. Jer sutra kad nauči, jel, sazna, bit će kao odgovoran, bit će pitan, jel. Biće veću odgovornost što nije radio po tom znanju, a to on inače njemu mrsko radi. Po znanju i zna svoje stanje, veli, haj, neću ja ni traži znanja. Međutim, sve je to greška. Čovjek će biti odgovoran zato što nije htio tražiti znanje. Biće i zato odgovoran. Ne samo što je tražio znanje, jer nije htio raditi po njemu. Nego ćeš biti odgovoran zato što i nisi htio tražiti znanje.
pa se ustuđe. Ne može, znači, sa Allahom ne može, ne mogu trikovi nikako. Koje god pokušao trikove, samo je na svoju štetu. Sve ću to sve njemu, što mi rekli, obi to od glavu. Nema trikova, nego ka Allahu moraš ići baš onako kako on traži. Znači da tražiš znanje i da radiš po njemu i da bude Allaha radi. Nastavljamo mi dalje ovamo s ovom našom knjigom. Opet nas spominje, znači možete je skinuti u opisu videa. Povrh svega, kaže autor, povrh svega ovoga, uz pomoć lijepog ponašanja dobija se ljubav Mustafe sallallahu alejhi ve sellem, to je jedno od poslanikovih imena, i mjesto u njegovoj blizini na sudnjem danu. To je doista velika blagodat. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: najdraži će mi biti i najbliži na ahiretu od vas oni koji imaju najbolje ponašanje, to jest najbolje ahlake. A najmržiji su mi i najdalje od mene na ahiretu oni koji su najlošijeg ahlaka, pričalice, galamdžije i oholnici. Nastavlja autor: zna da ne postoji plemenit moral ni lijep postupak koji Allah ne povezuje sa vjerom. Ibn Ebu Dunja prenosi da je Humejd bin Hilal rekao: jednom sam došao u Kufu i sjeo do Revije ibn Haysema. On mi reče: o brate plemena Benu Adi, ponašaj se shodno moralnim vrijednostima. Vladaj se po njima i ne odvaja se od njih. Zna da je onaj koji je stvorio moralne vrijednosti i učinio, zavolio te, znači znaj da je onaj koji je stvorio moralne vrijednosti, učinio, zavolio te vrijednosti i učinio ih dragim onima koji ih posjeduju. Kraj citata. Sejid ibn As je rekao: o sinovi moji, kad bi moralne vrijednosti bile lahke i dostupne, podlaci bi ih ugrabili, ali one su gorke i teške. Može ih podnijeti samo onaj koji je svjestan njihove vrijednosti i teži nagradi za to. Kraj citata. Evo, a ću ovdje sada prokomentarišći. Evo, vidite upravo ono što sam malo prije navodio. Jel, bitnosti tog znanja. Znači, ovdje se također navodi, jel, ovaj, naš, od prethodnika. Može ih podnijeti samo onaj koji je svjestan njihove vrijednosti i teži nagradi za to. A da bi bio svjestan vrijednosti, moraš da učiš, da saznaješ, da proučavaš. Drugačije ne možeš. I normalno, ovo je teži nagrada za to, to već se tiče nijeta. To je druga tema. A ovog se tiče saznavanja i učenja i proučavanja. Da si svjestan, znači, vrijednosti tih moralnih osobina. Evo, mi upravo, jel, radimo na ovom dijelu, na ovom polju, da budemo svjesni vrijednosti moralnih osobina, to jest ahlaka. Dalje, Fudail ibn Iyad kaže: nastoji se družiti s ljudima lijepog odgoja, jer takav čovjek poziva samo dobro i trudi se da bude takav. Zaista, draže mi je da me prati grešnik lijepog odgoja nego neodgojen učenjak. Grešnik, ako je odgojen, živi od svoje pameti i ne predstavlja teret ljudima, a neodgojeni je pobožnjak, težak i mrzak ljudima. Kraj citata. Evo, pogledajte. Šta veli jedan od prethodnika, da je draže, jel, da sa odgojenim grešnikom bude nego sa neodgojenim pobožnjakom. Jer je to i tekako, jel, velika vrijednost u tom odgoju, to jest lijepom ahlaku. Velika je vrijednost to. Da ponekad u nekim situacijama je i iznad,
kao iznad oni koji su pobožni, a nisu, ne posjeduju lijep ahlak. Kaže Asmeji, kad se približila smrt mom djedu Aliju ibn Asma'u, on sako svoje sinovi i reče, sinovi moji, obhodite se prema ljudima tako da žale za vama kad ste odsutni i plaću za vama kad umrete. Kraj citata. Ibn Karija veli, lijepo se obhodite prema drugima, ako ste kraljevi bit ćete poštovani, ako ste iz srednje klase bit ćete uzdignuti, ako ste siromašni nećete imati potrebe za onima što je kod ljudi. Kraj citata. Veli autor sad, najbolje što očevi mogu ostaviti sinovima jeste lijep odgoj. U događaju s Hidrom u samom vidimo važnost toga. Kada su došli u neko selo i tražili hrane stanovnika, oni su odbili da ih nahrane. Našli su zid koji samo što se nije srušio, pa ga Hidr podiže, Musa mu reče treba li zato da uzmiješ nadoknadu. Hidr mu objasni da ta zid pripada dvom siročadi, čiji otac bio dobar i da je zbog te dobrote on podigao zid i uzvišeni kaže, jel, u ajetu, a što se onoga zida tiče, on je dvojici dječaka siročadi iz grada, a pod njim je zakopano njihovo blago. Otac njihov je bio dobar čovjek i gospodar tvoj želi iz milosti svoje da oni odrastu, izvade blago svoje. Sve to ja nisam uradio po svom rasuđivanju. Eto, to je objašnjenje za tvoje nestrpljenje u suri Kehf. Dalje nastavlja autor. Jedan je mudrac rekao, najbolje što očevi mogu ostaviti sinovima jesu dobar glas, koristan odgoj i dobra braća. Molim Allah, kaže autor, da nas uputi u najbolji odgoj, najbolja djela i riječi i da naš konac bude dobar, to je konačnica, jel, završnica. On je plemenit i blagodaran. Ovo je kraj ovog komentara ovog prvog hadisa. To je to, jel, ovo se navodi, navodio je govor učenjaka koji, jel, shodno ovoj tematici govori. Pa eto, idemo dalje, jel, prelazimo na drugi hadis koji govori o ishodištu ahlaka. Kaže Nawas ibn Saman, znači Nawas ibn Saman al-Ansari radijallahu anhu, kaže, pitao sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam o dobročinstvu i grijehu. On reče, dobročinstvo je lijep odgoj, to je lijep ahlak, a grijeh je ono što te kopka u duši i ne želiš da za njega ljudi saznaju. Hadis bilježi Muslim. Kaže uzvišeni, i tako mi duše i onoga koji je stvori, pa joj put dobra i put zla shvatljivim učinio. Suri Šems. I u drugom ajetu, zar mu nismo dali oka dva i jezik i usne dvije i dobro i zlo mu objasnili, suri Bele. Učenjaci kažu, veli autor, da je dobročinstvo, to je zbir, može značiti i blagost, ispunjenje, lijepo ophođenje, druženje ili pokornost. Sve je ovo okosnica lijepog morala, to je lijepog ahlaka. Iz naslovnog haditha vidi se da je, da znači da moral vodi porijeklo iz prirode. A časni Kur'an objašnja, kad kažemo ovdje prirode, misli se iz fitre, ja, ono čemu se čovjek stvore, da ne misli neko prirode, jel, drugi. A časni Kur'an objašnjava da je ljudska duša skladište moralnog prirodnog zakona koji je u nju udahnut od kako je svjesna dobra i zla. I uzvišen Allah kaže, tako mi duši onoga koji je stvori, pa joj put dobra i put zla shvatljivim učinio. Suri Šems. Znači ovdje, veli autor, čovjek je sposoban spoznat dobro i zlo uz pomoć osjećaja srce. Pa navodi dokaz, ovo što Allah spomenuo, suri Bele, i dobro i zlo mu objasni. Znači, čovjek je sposoban fitrom
A normalno, to i mi svi znamo da je tako. Pogotovo jel, prije islama, prije jel, upute, da fitrom, znači ono na čem je stvoren, prirodno, da može bez jel, znači nekog podučavanja, da može da dokuči, da razlikuje dobro i zlo. To je ovaj dokaz jel, u Kur'anu koji Allah spominje kako je duši svakoj put dobra i put zla shvatljivim učinio, jel, dobro i zlo objasnio. Pa dalje kaže u ajetu, mi mu na pravi put ukazujemo, njegovo je da li će zahvalan ili nezahvalan biti. Kaže autor, znači čovjek posjeduje unutrašnji osjećaj pomoću kojeg spoznaje put dobra i zla. Uzvišeni kaže, sam čovjek će protiv sebe svjedočit, a uzalud će mu biti što će svoja opravdanja iznositi. Suri Qiyam, Al-Qiyam. Međutim, svjedoci smo da ovo prirodno svjetlo kvare naslijeđeni društveni običaj i mijenja socijalno okruženje. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže da je uzvišeni kazao, ja sam doista stvorio ljude kao pravovjerni. Onda su im došli šetani, odvratili su ih od vjere i zabranili im ono što sam im ja dozvolio. Ovo je hadis kudsi koji bilježi ima muslim. Zatim je rekao, znači u drugom hadisu, svako se dijete rađa u prirodnoj vjeri. Znači, fitra, to se kaže na arapski, fitra. Zatim ga roditelji učine jevrejom, kršćaninom ili vatropoklonikom, kao što stoka rađa zdrave mlade, a ljudi im zatim kidaju uši do kraja hadisa. Lični interesi i prohtjevi, kaže autor, također mogu biti činioci koji zaklanjaju unutrašnje svjetlo. Pa kad nestane tog svjetla, priroda i dalje ostaje nemoćna da spozna moralne vrijednosti ako se samo na to svjetlo oslanjala ranije. Iz tog razloga Allahova mudrost zahtijeva da se ovo svjetlo pomogne svjetlom objave. Zato Allah kaže u suri Nur, jel, svjetlo, svjetlo nad svjetlom. To je to, znači tiče ovog isto drugog hadisa. Što tiče komentara, eto pričamo sad na treći hadis koji govori o tematici ukrašavanja kuranskim moralom. Kaže Sa'd ibn Hišam pitao Aishu radijallahu anha, majko vjernika, kaži mi kakav je bio odgoj Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona reče, zar ne čitaš Kur'an? Čitam, odgovor. Doista je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem odgoj bio Kur'an, odgovori majka vjernika. Hadis bilježi Muslim. Uzvišeni Allah kaže u drugom ajetu, odnosno u ajetu, jel, ovde, a od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna. U suri Majde. O značenju ovog hadisa Nevavi kaže, to znači da se treba raditi po Kur'anu, poštovati njegova ograničenja, ponašati po njegovim smjernicama, uzimati pouku iz njegovih primjera i priča, razmišljati o njemu i lijepo čitati njegove ajete. U poglavlju o izvoru ahlaka spomenuli smo da svijest o dobru i zlu, uprkos tome što je urođena ljudima, može biti zaklonjena nekim društvenim običajima. Iz tog je razloga stvoritelj ovo svjetlo ojačao. Božijim svjetlom, jel? Pa kaže u suri Nur, svjetlo nad svjetlom. A u drugom ajetu suri Maide kaže, od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna. Muslimanu samo preostaje čitati Kur'an, izvršavati Allahove naredbe i kloniti se njegovih zabrana.
Filozofi su pokušali nadomjestiti ovaj urođeni nedostatak i uspostaviti pravila i načela morala, međutim, ova pravila nisu obistila u praksi, jer je nemoguće ljudsko ponašanje sabit u jedno pravilo. Iz tog razloga Islam definiše dobro kao slijedeње kuranskih imperativa i primjera Mustafe sallallahu alejhi ve sellem, to jest poslanika, jel? Uzvišeni kaže: "A od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna." Sura Al-Maide. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ostavljam vam dvije stvari i nećete zalutati dok se budete njih pridržavali, Allahovu knjigu i moj sunnet." Postoje parcijalna islamska načela koja se bave pojedinim običajima i postupcima. Među njima su: pod 1. Umjerenost u jelu i piću, trošenje novca bez krtosti ili rasipanja. Uzvišeni kaže: "I oni koji kad udjeljuju ne rasipaju i ne škrtare, već se u tome drže sredini." Sura Furqan. Drugo, nadmetanje u dobročinstvu. Allah kaže: "Svako se okreće prema svojoj kibli, a vi se potrudite da dobre, odnosno, vi se potrudite da drugi, čineći dobra djela, pretečete, ma gdje bili, Allah će vas sve sabrat." Suri Vekar. Treće, potpomaganje u dobru i nepotpomaganje u zlu. Allah kaže: "Jedni drugima pomažite u dobročinstvu i čestitosti, a ne sudjelujte u grijehu i neprijateljstvu i bojte se Allaha, jer Allah strašno kažnjava." Četvrto, blagost u međusobnim odnosima. Allah poslanik kaže Ajši: "Gdje god se blagost nađe, ukrašava ga, stvar u kojoj blagosti nema, manjkava je." Peto, da svom bratu želi dobro koje želi sebi, će kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nećete vjerovat, znači neće vjerovat niko od vas dok ne bude svom bratu želio što i se." Šesto, ne smije se uzimat ništa živo kao meta za gađanje, će isto tako na osnovu hadisa, gdje kaže: "Ništa što ima dušu ne uzimati kao metu." Evo, sad ću prokomentarsati isto i ovo, znači ovdje što je autor naveo nakon hadisa kada je spomenuo, jel, ostavljam vam dvije stvari, nećete zalutati dok se budete njih pridržavali, Allahovu knjigu i moj sunet, pa onda spomenuo, jel, ta neki šest, jel, parcijalni način, jel, islamski, koji se bave pojedinim običajima i postupcima, i među njima su, jel, navovi šest, a eto mi slovno moramo analizirati ovih šest stvari pa da vidimo koliko je ovih, samo ovdje što je navedeno, tačaka prisutno u ovoj sad generaciji muslimana, jel? Možemo sami vidjeti da mora samo u šestu, jel? Da ne uzimaju žive mete za gađanje, možda je to po najbolje ostvarena ta tačka. Dok sve ove druge, ne zna se koja je lošija. Gdje su u koje više zglajzali muslimani ove generacije, da Allah sačuva. Umjerenost, prvo umjerenost u tijelu, piću, jel? Trošenja novca bez škrtosti ili raspanja. To je stvarno, jel, jedna od teških stvari da insan ostvari tu umjerenost, jel? Pa i jelu i piću, a i trošenju novca. Da se tu, jel, ne desi neko pretjerivanje, jel? Ili rasipanje. Nadmetanje u dobročinstvu, jel? To je također, pogotovo, mogu ja da prokomentaršim koji radim svojim projektom humanitarne pomoći, jel? Zadnjih, evo, sad će u Ramadanu, inša Allah, jel, 3 pune godine,
gdje sam faktički tu skoro svu pažnju usmjerio. I kao takav mogu vam dati neke rezultate ili neki status stanja muslimana po tom pitanju. To je haos, katastrofa. Haos i katastrofa. Znači, zaprepašten sam jednostavno. Koliko je loše stanje. Baš nedostatak ovog nadmetanja u dobročinstvu. Veliki nedostatak. Ovo kad kažem na globalnom nivou, jel? Normalno, ima pojedinaca, alhamdulillah, koji su upućeni, koji se nadmeću. Međutim, znači, većina, kada vidimo koliko ima muslimana i kakva je generacija, kakva je situacija, možemo, jel, vidjeti da ne duljimo ovdje sada, ne skačem plaho tu, na tu tačku, generalno, katastrofa, nedostatak jednostavno ove volje za natjecanje u dobročinstvu. Mada ono, jel, kad kažem, nije vid dobročinstva samo novčano pomaganje muslimana, imamo mi vidova raznih. Ali, jel, insan koji je od toga da se natiče i ima tu osobinu, jel, da se natiče u dobročinstvu, ne preže on koristi svaku priliku. Ne preže on od toga i ne govori, ma joj, jel ja moram novčano pomagat, mogu ja i fizički pomagat, tamo. I to samo u stvari bude izgovor, jel? Mora on, ne mora on, ovo mora on, ono u stvari ne uradi on, ni ovo ni ono. To njem samo bi izgovor da on ne uči neko dobročinstvo, šetan ga obradi, i ni to on uradi, ni ovo ni ono. Jel, ili razne te neke šetanske šube. Jel ja moram slat za Siriju, jel? Mogu ja i vam pomoć nekog. Nit pomože u Siriji, nit pomože tamo nekog. Znači, to su ljudi koji sami sebe zavaravaju, gdje vlada škrtost i pohlepa za dunjalukom, jel? Šta drugo reći nego takvo stanje? Dala sačuva. I ova treća tačka, potpomaganju dobru i nepotpomaganju zlu, subhanallah, baš tako. Malo je oni koji se potpomažu u hajru, nego baš potpomažu se u šeru, u zlu, u grijesima. Znači, to je uveliko prisutno također danas, na raznim primjerima. Ko primijeti? Četvrto, što je spomenuo blagost u međusobnim odnosima. Pa da, primijetimo danas blagosti u međusobnim odnosima kad je neka korist u pitanju. Jel? Što bi se reklo maslaha na arapski. Jel? Kad ima neke koristi, tako maslehe, bome blagost se vidi. Osmijeh i tako dalje. I sve drugo što prati. Čim nestane koristi i maslehe, nestaje i blagosti. Onda, a u osnovi, jel, u osnovi vidimo gdje nema te masle, jel, vidimo grubost, vidimo znači nepostojanje te blagosti i toga hlaka, jel, da Allah sačuva od svih tih stanja. Peto, ovo, da svome bratu želiš to i se, nemam šta dalje, nemam ovo, ne potrebe komentarsati, svima vam je jasno, stvarno. Ovo je baš, ne znam kako ću to nazvati, to veliki nedostatak. Skoro da ne možeš naći čovjeka, ono. Da ne možeš naći muslimana koji istinski želi vraćati to i sve. Znači, to je igla u plasu sijena. Nećemo reći da ne postoje. Postoje, naravno, ima. Ima. Ali veoma mali broj u odnosu na brojčanost tih muslimana koji su danas, jel, u velikom
broj. I ovo šesto smo je zametu. Rekli, prokomentarisali, nema potrebe. I tako, evo ja bi ovdje stao s ova tri hadisa, iz ove teme, pa inša Allah u idućoj turi, jel? U idućem druženju, inša Allah, ako nas Allah poživjet, možemo dalje da nastavimo sa proučavanjem iz Allahove objave. Molim Allah da nas okoristi ovim znanjem i da bude u korist za nas, a ne dokaz protiv nas. Amin ya Rab.